U Beloj sali osnovne škole Popinski borci 28. januara održana je audicija za najveće dečije muzičko takmičenje Srbije u ritmu Evrope. Deca osnovnog i srednjoškolskog uzrasta sa područja Vrnjačke opštine su se muzičkim talentom potrudila da dobiju mesto među timom koji u ovom programu učestvuje već četvrtu godinu za redom. Čime se predstavljaš na ovoj audiciji? Predstavljam se pesmom Suze za kraj Danica Krstić i pesmom od Marije Šerifović 11. I predstavit ću se pesmom od Jelene Tomašević, Oro. Šta očekuješ na ovoj audiciji? Pa, samo da učestvujem, ovo je moje prvo učešće. Predstavit ću se jednom pesmom od Jelene Tomašević i jednom pesmom od Darije Vračević. I mislim da je ovo tek početak našeg dugogodišnjeg druženja. Mi ćemo se predstaviti sa plesom. Ima neka određena muzika ili šta oni kažu? Mi ćemo da igramo iz pesme Euforija koja je na engleskom. A imate li tremu? Pa da. Jaka konkurencija i trema nije ih sprečila da pokažu najbolje što mogu. Iako nisi moja krv, moja duša si, cvet procveta butovi, kada zavoli. Neki su pevali, a neki su pokazali igračko umeće koje je takođe neizostavno u ovom programu. Produkcija programa Ritam Evrope u sastavu Igor Karadarević, Radovan Milidrag, Miloš Marković i finalistkinja muzičkog takmičenja Zvezde Granda Marina Stefanović odlučivala je o najtalentovanijoj deci koja bi ove godine na domaćem terenu nastupila sa postojećim timom koji je prošle godine trijumfovao u Nišu uz pomno praćenje koordinatora Vrnjačke banje Srđana Udovičića. Da muzika daje dušu univerzumu, krila umu i mašti kao i život svemu, pokazao je i primjer talentovane dece i članova programa Ritam Evrope. Nakon održane audicije, produkcija programa Ritam Evrope donela je odluku da se postojećem timu Vrnjačke banje priključe još dva nova člana, Tamara Nikolovski i Mladen Mladenović, koji će zajedno uz Milicu Ćirić, Katarinu Bogićević, Ivonu Ivanović, Anju Svilanović i Teodoru Stamenković predstavljati Srbiju i Vrnjačku banju na najvećem dečijem takmičenju Srbija u ritmu Evrope.